Više javno tužilaštvo u Zaječaru preostalo je još oko 2 mjeseca da prikupe sve dokaze protiv osumnjičenih za ubistvo 2-godišnji Danke Ilić iz Bora. Kako saznajemo, u tužilaštvu su stigla DNK i GPS vještačenje i u toku je njihova analiza. Igor Jurić iz Centra za nestalu decu istakao jutros da je slučaj ubistva Danke Ilić velika misterija, da i dalje ne postoji dokaz da je ikada došlo do kontakta između osumnjičenih za ubistvo Danke Ilić. Nemamo krunski dokaz, nemamo ni svedoke koji su bili u susretu sa ubicama. Imamo samo ljudi koji su indirektno mogli da komentarišu da su osumnjičeni bili na licu mesta. Susret između devojčice i osumnjičenih niko ne može da potvrdi, kaže Igor Jurić. Bez DNK, bez tela, javnost je uznemirena i ovo je jedan izuzetno kompleksan i težak slučaj. Ne znam da li će ovo što ima biti dovoljno da se zadovolji istina.